Uvažene dame i gospodo, sustav kredita funkcionira kao što je svojedobno objasnio otac obitelji Soprano. On je rekao da lova ide gore, a da ne kažem šta, ide dole. I ovim bankarima koji su prošle godine ostvarili više od 4 milijarde kuna dobiti i koji će izvući 4 milijarde kuna te van Hrvatske, njima ovaj sustav odgovara. Objasnit ću zašto im odgovara. Evo gospodine Sladoljev, pitam vas, da vi kojim slučajem kupite nešto za 5 kuna, a prodate za 20, morali biste platiti porez na dodanu vrijednost ili na dobit, šta god već. U najmanju ruku PDV bi morali platiti. Međutim, kada banka da nekome na štednju kamatu 0,5% ili manju godišnje, a potom, ajmo postaviti teoriju, iako je ona pogrešna, da iz te štednje da kredit po kamati od 5 do 10%, znači 10 do 20 puta većoj, što mislite gospodine Sladoljev, koliko banka plaća PDV-a? 0. Znači banke nisu u sustavu PDV-a. Ljudi, da li vi to znate? Da li vi znate da banka koja da kredit po 10 puta većoj kamati ili 20 nego daje štedišama novaca, ne plaća PDV? I sad šta? Radi se o ogromnoj lovi, radi se o milijardama, toga ste i sami svjesni, jer ste svi svjesni kolika je količina ukupna kredita i koliko ima depozita i tako dalje. I sad, da li može porezna uprava otići u banku i reći, gospodo, dajte vi nama platite PDV? Ne može. Ne mora banka biti ni fiskalizirana. Nema fiskalizacije. Međutim, zamislite da gospođa koja je neka vrsta inspicijenta i radi ovdje s nama u Saboru, nažalost kamera ju nikad ne prikazuje, zamislite da ona ima kojim slučajem na tržnici da prodaje kukuruz, šećerac kojeg je negdje nabavila, ona mora imati fiskalnu kasu, mora plaćati PDV. Sad ja pitam, zar smo mi svi budale, a bankari pametni? Da li smo svi mi maloumni pa mi svi plaćamo PDV, a bankari koji ostvaruju razliku u kamati od 10 do 20 puta, oni ne plaćaju PDV? A oni ostvaruju enormnu zaradu, par banaka ostvaruje enormne cifre, a mi svi zarađujemo siću i na tu siću plaćamo PDV. Evo gospodine Salapić, vi se pitajte. Zamislite da vi dajete kredite uz 10% kamate, a štednju kad vam ljudi daju, dajete im 0,5%. 20 puta manje. I da vi ne morate platiti nikakav porez na to, a recimo gospodin Sladoljev, on prodaje recimo na sajmu piliće, on mora platiti PDV. Pa gdje je tu zdrava logika? I vidjet ćete jednu stvar, vidjet ćete da su banke sve bogatije, a da su ljudi sve siromašniji. Vidjet ćete proces raslojavanja društva. Vidjet ćete proces takozvane tihe eutanazije društva. I vidjet ćete proces centralizacije moći i centralizacije vlasti. Jer u Hrvatskoj i u Europskoj uniji vlast nema ni Hrvatski sabor, ni Europski parlament, nego banke. Oni koji imaju kapital, oni su stvarni vladari Hrvatske i Europske unije i Amerike. I to je najstrašnija stvar. Znači, oni koji su vlasnici federalnih rezervi američkih, oni su vlasnici dolara, a onaj tko je vlasnik dolara, on je vlasnik Amerike. Onaj koji ima monopol nad stvaranjem novca u Europskoj uniji, a to su privatne banke, država ne može emitirati novac, niti to mogu privatne osobe, samo posredstvom privatnih banaka mogu doći do novca iz Europske središnje banke, te privatne banke imaju vlast u Europskoj uniji. I kako sustav funkcionira? Objasnit ću vam to gospodine Salapić, ali da shvatite koliko je to lopovski sustav. Znači, vlasnici Europske središnje banke su zemlje članice eurozone. Znači sve zemlje koje imaju euro sukladno svojem udjelu
u vrijednosti tog novca imaju udjele u Europskoj središnjoj banci. Međutim, može li recimo Portugal dobiti novac izravno iz Europske središnje banke po kamati od 0,2% ili 0%? Koliko mogu dobiti poslovne banke? Ne može. Portugal do novca iz Europske središnje banke može doći samo posredstvom privatnih banaka. I šta se događa? Privatna banka posudi iz Europske središnje banke novac za recimo 0,2% kamate, a onda taj isti novac posudi državi Portugal za 4% kamate. Znači za 20 puta više. Zamislite koja transakcija. Znači, privatne banke u Europskoj uniji kamatare države članice novcem iz njihovih vlastitih središnjih banaka. I još pritom ne moraju plaćati porez na dodanu vrijednost. I ja vam hoću reći da taj lopovski sustav nije okrenut samo protiv građana, okrenut je i protiv vas. I vi u ovoj situaciji imate nekakvu poziciju u Ministarstvu pravosuđa, ali prvom prilikom kada više vladajućima nećete biti potrebni, letit ćete van. I šta će se onda dogoditi? Onda ćete se naći u situaciji da morate dijeliti sudbinu svih ostalih ljudi koji se u ovom sustavu moraju snalaziti da prežive. Pa da, užas. I ja da kojim slučajem sutra ne budem izabran opet u Sabor, ja bi se našao u istoj koži toj. Da građani kažu šta taj Pernar priča gluposti, neću ja glasati za njega, glasat ću ja za Ivu Sanadera ili nekog Karamarka ili Plenkovića, mene isto sutra nema u Saboru. I ja sam se isto našao onda, kako se kaže, jednom nogom na ulici. Kao i vi u slučaju da Plenkoviću više ne trebate. I pitanje je kako ćemo nas dvojica živjeti. Morat ćemo živjeti u ovom robovskom sustavu, to je ono borba za preživljavanje, gdje banke isisavaju milijarde, a mi jedva skupljamo za režije lovu. I ja vas pozivam da širite svijest o načinu na koji monetarni sustav funkcionira, kako kreditima porobljava državu po državu, razvlašćuje ju od imovine, diže poreze, uvodi porez na nekretnine i tako dalje. Jer ako nećete dizati svijest ljudi o tome, sutra, a ničija pozicija nije vječna, ni moja, ni vaša, i ja i vi ćemo se naći u situaciji da ćemo morati živjeti u zemlji gdje smo mi građani zapravo oni na dnu piramide moći i ne odlučujemo o ničemu i mrcvari nas, a bankari imaju sve i parazitiraju na našem radu. Jer za razliku od vas, vi radite neki stvaran posao, vi morate doći tamo na radnom mjestu, morate nešto konkretno napraviti, od vas se traži rezultat vašeg rada, neki posao se treba obaviti, a banke ne rade nikakav posao, banke ne stvaraju nikakve nove vrijednosti, banke su institucije poput kasina, gdje samo čipovi, oni samo zamjenjuju čipove i samo vrte čipove u krug, to nije nikakav stvaran posao. I oni umjesto da bankarski sustav servisira ostatak ekonomije, to bi bio normalni sustav, tako je u Jugi bilo nekad. Mi imamo situaciju gdje ekonomija servisira banke. Ekonomija servisira banke. I gospodine Salapić, ja ne znam jel vi imate neki kredit, ali vi znate ako se ne može kredit vratiti što vas čeka. Banka ima milijun načina na koji osigurava kreditne plasmane. Jedan je taj da je kamata 10 do 20 puta veća na kredite nego na štednju. To je enormna zarada. Drugi je taj da ne moraju plaćati PDV na dobit koju ostvare izdavanjem kredita. Treća stvar, ne moraju imati ni fiskalne kase. To je isto olakšavajuća pogodnost za njih. Četvrta stvar, traže hipoteku za imovinu ako uzimate kredit od njih. I još na to vam zalijepe i valutnu klauzulu. I onda kaže, evo vidite, sad smo mi u fer i poštenoj tržišnoj utakmici. Pa je li to fer i poštena tržišna utakmica ili je to tržišna utakmica u kojoj jedini gubitnici možemo biti ja i vi, gospodine Salapić, gospodin Sladoljev i gospodin Saša Đujić, a bankari nikad ne mogu biti gubitnici.
I čak i vitez Reiner može biti gubitnik u toj igri, ali banka neće nikad biti gubitnik. I zamislite ljudi moji, da se mi međusobno dogovorimo i vlast i opozicija, ajmo ovaj bankarski sustav maknuti s vlasti. Ajmo recimo ovo strančarenje svo koje imamo, ajmo staviti sjekire zakopat i ajmo se zajedno boriti protiv tog sustava i protiv medija koji održavaju ovaj sustav na vlasti. Medija koji hodaju preko leševa, medija koji su spremni zgaziti bilo koga za bilo šta. Jer ovaj sustav tretira svakog od nas kao potrošnu robu. Gospodine Salapić, gospodine Sladoljev, uvaženi viteže Reiner, uvaženi gospodine Đujić, mi smo svi potrošna roba. I ovaj sustav na svakog može zgaziti i odbaciti van. I mi danas smo tu, sutra smo na cesti. Ali imamo priliku mijenjati sustav na način da i ako se nađemo na cesti da možemo normalno živjeti, slikovito rečeno. Znači čak i da nismo u Saboru, čak i da vi niste na funkciji u Ministarstvu pravosuđa, čak i da gospodin Reiner nije potpredsjednik Sabora, da možemo normalno živjeti. Ali ovaj sustav bankarski koji je ugušio ekonomiju, koji je krvopija, koji je isisao novac iz naše zemlje, koji samo na konto državnog duga godišnje uzima preko 35 milijardi kuna iz Hrvatske, taj sustav čini da onog trena kad mi izletimo iz Sabora da moramo se doslovce boriti za goli život, za golu egzistenciju. I šta se događa? Ti mediji koji su kontrolirani od strane tih banaka, da li će ti mediji, gospodine Salapiću, reći razlog zašto je Hrvatska u problemima je u tom što su banke izbile 4 milijarde kuna iz opticaja na konto dobiti? Problem u Hrvatskoj je to što godišnje 35 milijardi kuna ide na otplatu vanjskog duga? Ili će reći, ma ne, problem je gospodin Salapić, šta on ima, auto, vozača, plaću, on je problem, Pernar je problem, Reiner je problem, Sladoljev je problem, Đujić je problem. A mi svi skupa koji vršimo takozvanu političku vlast, ma mi ne dobivamo ni možda 2%, 3% u odnosu koliko dobivaju strani kreditori. Ali nikad neće mediji reći građanima, ljudi, problem su te banke koje nas mrcvare. Ne, nego će reći ti uhljebi u Saboru. Pogled Salapića kak se uhljebio, pogled Pernara kak se uhljebio. A zašto? Zato jer su bankari njihovi vlasnici, bankari kontroliraju medijima i bankari zapravo huškaju ljude na nas. Huškaju ljude na nas. Zašto? Zato jer znaju da sve dok će ljudi sa mržnjom i zavišću gledati na nas, neće gledati na njih kako izvlače milijarde. To je cijela igra. I u toj cijeloj igri mediji i bankari zapravo rade budale i od nesretnih ljudi koje pljačkaju i od nas koji smo zakonodavac koji zapravo da bi vraćao te enormne kredite, da bi održavao ovaj sustav na životu kreditni, prisiljeni zapravo uvoditi sve veće i sve teže namete ljudima kako vrijeme prolazi. Mislim da je krajnje vrijeme za pobunu protiv novog svjetskog poretka, protiv one piramide moći na čijem vrhu je svevideće oko, protiv tajnih društava koji nas drže u ropstvu. I ja znam da možda vi danas nećete donijeti odluku da se pobunite protiv tog sustava, gospodine Salapić. Ja vjerujem da ćete vi vjerojatno danas još uvijek podržavati ovaj sustav. Ali imam samo jednu molbu za vas. Jednog dana, kad više možda nećete biti na poziciji na kojoj jeste, sjetite se ovog govora i recite javno, Pernar mi je govorio istinu i to je istina, ljudi, dajte poslušajte tog čovjeka šta vam govori. Eto. I što se tiče gospodina Sladoljeva i Đujića, želim im reći da mi smo natjerani da se međusobno borimo i da se svađamo. I čak i ja protiv gospodina Reinera, a mi nismo jedni drugima stvarni neprijatelji. Stvarni neprijatelji su nam bankari i ti bankari nas zapravo stalno guraju sukob i potiču naš međusoban sukob umjesto da se mi zajedno ujedinimo protiv njih. Hvala.